Ima razloga mijenjati. Prvo, promijeniti iznos novaca za kampanju, koji je premali. Skratiti kampanju radikalno. Ova kampanja je trebala 45 dana. Imate svega, čini mi se, 500.000 eura na raspolaganju. To je sa danas promijenjenim uvjetima oglašavanja gotovo nemoguće. Potpuno promijeniti medijsko praćenje. Ovi su izbori, realno gledajući, bili potpuno izignorirani strane medija. Kao da ih nije ni bilo. Ja koji sam bio prvi na listi, koji sam otišao u sve županije, održao sve skupove, učinio sve što mogu, imao sam dojam da kad god sam došao pred mikrofone medija, da apsolutno nikoga, ne mislim na vas osobno, da mu ne pada na pamet pitati jedno pitanje relevantno o europskim temama ili europskim izborima. Obrnuto, pitanja su bila Odbor za ljudska prava i nacionalne manjine, kad će ustavni suci, ne znam otprilike kakvo je vrijeme, danas je bilo zanimljivije nego ovo. Ja iz toga izvlačim dvije poruke. Prvo, dio medijskog prostora je bio potpuno obasut naknadama i plaćama ljudi koji rade u Europskom parlamentu, kao da samo Hrvati imaju takve plaće koji se tamo biraju, a ne njih 720 po zajedničkim pravilama i svih država članica. Način na koji je to bilo pisano je bio odvraćajući. Realno, veliki dio birača nije sudjelovao, nije htio dati svoj glas nekome ko će imati 5 godina veliku plaću i naknadu. To je jasno i najneupućenijem promatraču, što znači da ne gledamo sadržaj, nego gledamo posljedice osobnih koristi. Kao da su ovih petero, koji su, odnosno ovih 12 koji su do sada bili u Europskom parlamentu, tamo radili za neku manju plaću, pa sad ovi drugi 12 koji slijedi trebaju dobiti više. Dakle, moramo se malo odmaknuti koliko se može od takvog pristupa, jer on nije dobar. Međutim, koliko god da je ljudi izašlo, a trebalo je po mom sudu izaći više, ako je jedna zemlja imala razloga da participiraju njeni građani više na europskim izborima, onda je to Hrvatska. Znači, u vremenu koji je za nas, u ovom sad mandatu Europskog parlamenta koji završava 15.7., mi smo u tih 5 godina ušli u Schengen, ušli smo u europodručje, izborili se, zahvaljujući našoj vladi, za 25 milijardi eura, izborili se za 2,5 milijardi eura za obnovu Zagreba i Banovine, ušli u europski stabilizacijski mehanizam, sufinancirali Pelješki most, sufinancirali LNG terminal na Krku,